Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Biciklista BP teže je povređen u saobraćajnoj nezgodi koja se dogodila u ulici Cara Dušana u Vojki oko 14 časova i 30 minuta. Kako nezvanično saznajemo, biciklista se kretao kolovozom ka centru Vojke kada je na njega prilikom preticanja istog naleteo vozač Peugeota JG jer nije držao dovoljno rastojanje. Nesrećnog čoveka Peugeot je zakačio desnim retrovizorom i oborio ga, prilikom čega mu je teže povređena noga. Sumnja se da je vozač automobila bio u blago alkoholisanom stanju, a povređen je kolima hitne pomoći prevezen u kliničko-bolnički centar Bežanijska kosa. Uviđaj su izvršili pripadnici saobraćajne policije iz Stare Pazove. Delegacija opštine Stara Pazova, predvođena Đorđem Radinovićem, predsjednikom opštine, posjetila juče Vukovarsko-srijemsku županiju, gde je u Vukovaru održan radni sastanak namenjen uspostavljanju i unapređenju privrednih odnosa. Istaknuto je kako su mogućnosti koje pruža zajedničko apliciranje na evropsko-unijske projekte velike, a saradnja između privrednika s jedne i druge strane trebala bi se koncentrisati na područje poljoprivrede, poljoprivredne mehanizacije te drvne industrije. Istaknuto je i kako je opština Stara Pazova sa samo 4,5% nezaposlenih u vrhu Srbije po privrednim aktivnostima, te da bi saradnja s hrvatskom stranom mogla biti na obostranu korist. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić, koji je predvodio najvišu državnu i vojnu delegaciju na centralnoj komemorativnoj ceremoniji, položio je venac na spomenik kosovskim junacima uz zvuke državne himne koju je intonirao orkestar garde Vojske Srbije. Počast kosovskim junacima, ali i svim stradalima u oslobodilačkim ratovima, polaganjem cveća i venaca kraj monumentalnog dela vajara Đorđa Jovanovića, koje je već duže od jednog stoljeća simbol Vidovdana, srpske istorije i grada Kruševca, položili su i predstavnici lokalne samouprave i brojnih udruženja. Ovoj ceremoniji prethodila je liturgija u crkvi Lazarici, nakon koje je ispred hrama održan parastor za sve postradale vojskovođe i vojnike. Premijer Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa članovima borda direktora Evropske banke za obnovu i razvoj, a glavne teme susreta bile su poboljšanje investicione klime, pomoć u razvoju preduzetničkog duha kroz savjetodavne programe, kao i podrška razvoju malih i srednjih preduzeća u saradnji sa institucijama Srbije. Bord direktora Evropske banke za obnovu i razvoj pohvalio je reforme srpske vlade i pozitivno ocenio ekonomsku stabilnost i razvojni put Srbije, saopštila je Kancelarija vlade Srbije za saradnju sa medijima. Najveći interes izražen je za projekte u oblasti energetike i infrastrukture, kao i saradnja na daljem razvoju uspešnih srpskih kompanija, kao što su Aerodrom Nikola Tesla i Telekom Srbija, kroz model strateškog partnerstva sa svetskim kompanijama. U cilju pripreme vozila za bezbednije učešće u saobraćaju, Ministarstvo unutrašnjih poslova u saradnji sa Automoto Savezom Srbije i Asocijacijom tehničkih pregleda vozila u periodu od 4. do 9. jula u vremenu od 7 do 20 časova sprovešće preventivno-propagandnu akciju pojačane kontrole saobraćaja pod nazivom Ispravno vozilo, bezbedno vozilo. Osnovni cilj akcije je da se besplatno proveri tehnička ispravnost vozila te da se otklone uočeni nedostaci, poveća bezbednost saobraćaja i smanji broj saobraćajnih nezgoda. U periodu od 11. do 17. jula pripadnici policije sprovešće represivni deo akcije uz preduzimanje mera prekršajne odgovornosti protiv učinioca prekršaja. Sutra u Vojki od 8.30 do 14 časova struje neće imati sljedeće trafostanice: Maršala Tita 1, Maršala Tita 2, Solunska, Galvanoproizvod, Save Čobanovića, Nikole Grulovića, Bratel, Centar Nova, Centar, Wolf, Lenjinova, Lenjinova 2, Bogosava, Grujna, Hivo Komerc, Sestara Grujić, Slobodana Popova, Grobljanska, Mlin, Janka Čmelika, Nikole Filipina i Poljo Agrar. Kraće prekide u napajanju u 8.30 i 14 časova imaće trafostanice Ekonomija i Vodovod. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Nakon jučerašnjeg nevremena koje je zahvatilo područje opštine Stara Pazova, jak vetar napravio je štete na ulicama, dvorištima i parkovima, lomio je grane i nanosio prljavštinu. Radnici javno-komunalnog preduzeća Čistoća Stara Pazova su bili na terenu i uklanjali posljedice jučerašnjeg nevremena. Direktor ovog javnog preduzeća Jovica Gagrica za radioteleviziju Stara Pazova navodi da će u naredna dva dana posljedice nevremena u potpunosti biti sanirane.
Jučerašnji vetar napravio je štete i na usevima na području opštine Stara Pazova, ali poljoprivrednici zbog raskvašenog zemljišta još ne mogu da uđu u svoje njive i još ne znaju koliko su stradale biljke od olujnog vetra. Kažu, ima poleganja pšenice i kukuruza, a na pojedinim mestima čak i polomljenih stabljika biljke. Štete ima i na povrću. Palo je između 12 i 15 litara kiše po metru kvadratnom, što će pomeriti rokove predstojeće žetve. Učenicima osnovne škole Nikola Tesla u Novim Banovcima danas su uručene đačke knjižice i svedočanstva, a najbolji među ovogodišnjim maturantima posebne diplome i nagrade. U generaciji 2001. najviše se isticala Tamara Đukić iz 8.2 odeljenja, koja je i ponela titulu đaka generacije. Iz 8.2 je i sportiskinja generacije Jovana Predojević. U ovoj generaciji je 99 maturanata, od kojih je 7 Vukovaca. Đačke knjižice i svedočanstva dobili su danas i učenici osnovne škole Milan Hadžić u Vojki, a generacija 2001. na svečanoj dodeli diploma i posebnih nagrada oprostila se od škole i nastavnika. Od 46 maturanata, 7 je Vukovaca. Za đaka generacije je proglašen Stefan Blažić iz 8.1, a za sportistu generacije Vukašin Kepić iz 8.2 odeljenja. Škola je pored učenika nagradila i nastavnike koji su izuzetnim zalaganjem doprineli uspehu u protekle školske godine. Opštinski odbor Pokreta socijalista Stara Pazova izdao je saopštenje povodom praznika Vidovdana u kome se kaže: Opštinski odbor Pokreta socijalista podsjeća svoje birače i sve ostale građane opštine Stara Pazova na simbolički značaj Vidovdana. Ovo je dan kada su se dogodili značajni događaji iz istorije našeg društva. Od Kosovskog boja do Sarajevskog atentata, od rezolucije Infobiroa do izručenja predsjednika Slobodana Miloševića Haškom tribunalu. Vidovdan ne slavimo, Vidovdan obeležavamo i sećamo se svih palih ratnika i rodoljuba koji su se žrtvovali ujedinjeni u ljubavi prema svojoj zemlji i svom narodu. Posebnu pažnju i ovog Vidovdana skrećemo ka našem narodu na Kosovu i Metohiji, koji je već 17 godina progonjen, obespravljen i potlačen na očigled cele Evrope i sveta. Pokret socijalista ih nikada neće ostaviti na cedilu i pomagaće im u ime svih onih koji su u našoj slavnoj istoriji dali svoje živote za slobodu, navodi se u saopštenju koje je stiglo u našu redakciju. Milenko Kočijašević Pujda preminuo je u 80. godini posle kratke, ali teške bolesti. Rođen je u Vojki 1936. godine. U kulturnoj istoriji Vojke ostaće upisan kao jedan od istaknutih aktivista kulturno-umetničkog društva Slavko Gajin u oblasti dramskog stvaralaštva. U dramsku sekciju ovog društva uključio se kasnih 50. godina i svojim glumačkim i rediteljskim radom obeležio bezmalo 4 decenije stvaralaštva ovog amaterskog kolektiva. Sahrana Milenka Kočijaševića Pujde biće obavljena sutra u 15 časova na Vojačkom groblju. Prelazimo na vesti iz sporta. Staropazovčanin Dušan Lajović, trenutno 82. na ATP listi, izgubio je danas od Nemca Dustina Brauna, 85. igrača sveta sa 3-2 u setovima drugog dana turnira u Wimbledonu. Dušan Lajović je propustio veliku šansu da prođe u drugo kolo. Imao je 2 puta vođstvo u setovima 1-0 i 2-1, ali na kraju izgubio meč. Dragan Stevanović, nekadašnji napadač Beogradskog Rada i Crvene zvezde, novi je trener fudbalera Omladinca iz Novih Banovaca. Bivši trener Zemuna, IM Rakovice i još nekih klubova u Omladinac dolazi na mesto Gorana Dragoljića, koji je posle 8 godina na kraju prošlog prvenstva podneo ostavku i napustio klub. Novi trener Omladinca će ovih dana i zvanično početi rad u Omladincu, kada će i početi pripreme za novo prvenstvo u Srpskoj ligi područje Vojvodina. Dosadašnji trener Goran Dragoljić je postao pomoćni trener prvoligaša Inđije. Vreme će sutra biti pretežno sunčano i toplije. Duvaće slab do umeren severni i severoistočni vetar. Minimalna temperatura 15, a najviša dnevna 28 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program.